Na Beogradskom sajmu održan je 45. međunarodni sajam turizma uz bogat izlagački program. Predstavilo se preko 400 izlagača iz više od 27 zemalja sveta. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma turizma bila je Grčka, a otvaranju manifestacije prisustvovala je Olga Kefalogiani, ministarka turizma Republike Grčke, koja je optimistično govorila o zajedničkoj viziji budućnosti i razvoja turizma. Prijateljstvo naša dva naroda ukorenjeno je u zajedničkoj istoriji, kulturnim vezama, borbi za slobodu i našim težnjama za sigurnu budućnost, rekla je Olga Kefalogiani. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić svečano otvorio ovogodišnji 45. međunarodni sajam turizma u Beogradu i ministarki turizma Republike Grčke poželeo je dobrodošlicu, kao i ostalima koji su prisustvovali otvaranju. Radujemo se vašem dolaskom u našu zemlju. Uvek će vas dočekati veličanstvena dobrodošlica. Putnik vidi ono što vidi, a turista vidi ono što je došao da vidi. Govorio je o srpskom turizmu, uspesima i budućim planovima razvoja srpskog turizma i saradnji Grčke i Srbije, predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. 45. međunarodni sajam turizma pod sloganom Avantura počinje ovde na Beogradskom sajmu, koji je održan od 22. do 25. februara 2024. godine i najznačajnija turistička manifestacija celog regiona jugoistočne Evrope. Na jednom mestu turistima pruža raznoliku ponudu za odmor od etno sela i banja u Srbiji i regionu do egzotičnih destinacija kao što su one u dalekoj Indoneziji, Kubi, na Sao Tome i Principe. Na 45. međunarodnom sajmu turizma i 19. međunarodnom sajmu hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema posjećenost je bila izuzetna. Od momenta kada su se otvorila vrata sajamskih hala 22. februara od 10 časova, već su bile gužve na štandovima izlagača. Ove godine predstavilo se više od 400 izlagača, a tu su bile i fantastične ponude aranžmana po izuzetno povoljnim cenama sa određenim paketima pogodnosti koje su za naše posetioce pripremile različite turističke agencije. Ove godine po prvi put su se predstavile i neke zemlje, to su Kambodža, Ekvador, Sveta Lucija i Libija, kao i destinacije koje su nam se ove godine ponovo vratile, a to su Indonezija, Kuba i Sao Tome i Principe. Republika Grčka je ove godine bila zemlja partner i predstavila je svoje prelepe destinacije, a pored Grčke i pored svih ovih divnih destinacija koje sam već nabrojala, tu su bile i Turska, Slovenija, Hrvatska, Crna Gora, Mađarska, Bugarska, zatim Gabon, Namibija i mnoge druge zemlje. Posetioci su prezadovoljni jer veliki broj njih je odavde otišao srećan i nasmejan, da li zbog toga zato što su po povoljnim cenama kupili svoje aranžmane ili zato što su imali priliku da se upoznaju sa različitim kulturama, da probaju tradicionalna jela i tradicionalna pića na određenim štandovima ili zbog toga što su uživali u različitim atrakcijama i zabavama koje su za njih pripremili naši izlagači. Popularne i omiljene destinacije, kontinuirano prisutne na sajmu, tu su i ove godine. Turska, Grčka, Crna Gora, Tunis, Bugarska, Slovenija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Mađarska, Kamerun, Gabon, Namibija i Kipar. Apsolutni hit 45. međunarodnog sajma turizma bila je Grčka. Od prvog dana sajma interesovanje za ovom zemljom je bilo veliko, a to je omiljena turistička destinacija srpskih turista. U paviljonu Nacionalne turističke organizacije Grčke posetiocima bili su predstavljeni izlagači iz čitave zemlje, veliki broj udruženja kao i brojne turističke organizacije. Georgi Kakutis iz Grčke, Nacionalne turističke organizacije Kancelarije u Srbiji, nam ističe. Νομίζω, καταρχάς καλησπέρα, νομίζω ότι αυτή η U Grčkoj ima da se puno vidi iz vizantijskog perioda, koje su UNESCO monumenti veoma su bitni. Može da se ide na rafting, prilike za uživanje omiljenim avanturističkim sportovima. Osim toga imamo vinarije, mnogo ostrva i ostrvca. Ponudit će vam mnogo izbora kada su u pitanju zaštićene uvale i plaže. Jedinstveni pejzaži, osamljena mesta za opuštanje, zlatni pesak, izuzetno okruženje za savršen pogled na zalazak sunca, poput ostrva Santorini, ako posetite. U Atini svakako treba da se popnete na jedinstvenu stenu Akropolja i vidite Partenon hram Atine Nike. Ne propustite da posetite muzej Akropolja, a ja vam preporučujem da posetite Krit i svakako i ostrvo Krif.
Turska sa bogatim kulturnim i istorijskim nasljeđem i lepotom mediteranske obale, jedna od omiljenih turističkih destinacija srpskih turista. Na raskrsnici Azije, Evrope, Turska predstavlja širok spektar mogućnosti i iskustva, očaravajuće geografske karakteristike zemlje koje se prostiru od srca Mediterana do azijske stepe. Nude odmor prikladan za sve vrste ukusa i od održivog do turizma kulturne baštine. We are as Turkey very well, very strong. Mi smo Tursku veoma snažno predstavili ove godine na Beogradskom sajmu turizma. Imamo i puno filmova koji predstavljaju Tursku, odnosno oko 150, i odlična je zainteresovanost u Srbiji i svake godine obaramo rekord. I svake godine imamo novi rekord sa obe strane kada su u pitanju posete Srbije ka Turskoj i Turskoj ka Srbiji. Broj turista Turske ka Srbiji je preko 100% viši, a Srbija ka Turskoj je zadnje dve godine ima oko 300.000 polazaka, 300.000 poseta i veoma smo srećni zbog toga. Imamo jako dobre odnose sa ministrom turizma vladi Republike Srbije Huseinom Memićom. Nadam se da će ove godine broj posetilaca biti rekordan sa obe strane i da će ispuniti sva naša očekivanja. 500.000. Prvi put na sajmu turizma nastupaju Kambodža, Ekvador, Sveta Lucija, Libija, a zemlje koje ponovo učestvuju su ostrva Indonezija, Kuba i Sao Tome i Principe. Nakon četvorogodišnje pauze, Indonezija je ponovo zauzela svoje mjesto na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, označavajući novi talas interesovanja za jačanje turističkih veza sa Srbijom. Bali su destinacija koje su sve pristupačnije i sve više tražena na ovim prostorima. This event is very important for the embassy and for... Ovaj događaj je veoma važan za ambasadu i promociju turizma u Indoneziji. Ovo je veliki sajam u ovoj regiji i mi smo naravno tu da promovišemo veoma interesantne turističke destinacije. Siguran sam da su ljudi u Srbiji zainteresovani da posete moju zemlju. Isto vrijeme je velika prilika za ambasadu, ali i turističke agencije iz Indonezije da rađuju sa kolegama u Srbiji. Također da i mi promovišemo turističke agencije, a i Srbiju u Indoneziji. Na štandu Libije, zemlje sa kojom Srbija tradicionalno ima prijateljske odnose, ljubazni domaćini i posjetioci sajma dočekivali su sa bademovim mlijekom i urmama. Esam Abujela, predsjednik upravnog odmora sajma Libije, nam ističe. Libija je prvi put učestvuje na sajmu turizma i veoma smo zadovoljni s obzirom na to da je puno ljudi pokazalo interesovanje za putovanje u našu zemlju. Mi imamo bogatu istoriju staru hiljadama godina. Arheološki lokalitet Leptis Magna je jedno od najvažnijih gradova Rimskog carstva. Poznata je naša gastronomija koju hvale svi turisti, a morska obala nam je najduža od svih država na severu Afrike. Turizam u Libiji je jako dobar i pruža različite mogućnosti. Pored Sahare moguće je biti na planini i na plažama, dok u istočnom delu Libije je moguća kombinacija planina i plaža. U Libiji se nalazi neki od najstarijih gradova na svijetu. Turizam je razvijen u pravcu modernog i tradicionalnog, pa tako u Sahari imamo hotele u tradicionalnom obliku, koji vam pružaju utisak da ste mimo grada, a opremljeni su kao hoteli sa 5 zvezdica. S obzirom na veliko interesovanje posjetilaca sajma za Libiju, planiramo dugoročniju saradnju sa Srbijom. Iz Libije nam stiže gost iz Generalnog odbora za investicije u Libiji koji nam je rekao: mi smo ovdje radi upoznavanja vaših iskustava u oblasti privlačenja stranih investicija. Zato ovaj sajam za nas bio odlična ideja i upravo prilika za prve korake i početak plodonosne saradnje u budućnosti između dve zemlje. Na štandu Libije srećemo i Dragana Zečevića, koordinatora projekta sajma turizma i koji naglašava dobru saradnju između Beogradskog sajma i upravnog odbora sajma Libije. Libija je po prvi put na sajmu turizma u Beogradu. Recite mi koliko za vas znači da se ovakve zemlje, ovakav vid saradnje prosto uspostavlja i nastavi u budućnosti? Veliki je značaj za Beogradski sajam zaista da se pojavi Libija kao država po prvi put na bilo kojem sajmu, koliko ja znam, a ovdje sam zaista veoma dugo. Libija je jedna nova država koja može da prezentuje zaista svoju kulturu, gastronomiju i turizam u najboljem svetlu. Zadovoljan sam što pregovori sa državom Libijom i sa njihovom ambasadom nisu trajali predugo, zaista i oni su osjetili šta znači sajam turizma koji je zaista najveći u ovom delu Evrope
i najveće zadovoljstvo mi je od svih da kažem da Libija je ovde na sajmu i to ponovim na svim intervjuima koji me pitaju da je Libija naš zaista gost koji će ovde biti prihvaćen, siguran sam, i od našeg naroda. Naši sagovornici i gosti iz Libije koji su imali prilike upravo da budu ovde na štandu, preneli su impresije i utiske, osetili su tu toplinu naroda koji prilaze, ali vezuju za one stare dane, ono tradicionalno Libija plus posao. Jeste, istina je, Libija je se u zadnjih nekoliko godina zaista promenila, ali ono prijateljstvo koje je postojalo i pre 10, i pre 20, i pre 30 godina neizbrisivo je ovde među našim narodom i zaista Libija je zemlja koja je za nas veoma značajna i nadam se da ćemo neku turističku saradnju da ostvarimo baš ovde na sajmu i da će to ostati zapisano kao jedan početak koji će biti krunisan dobrom saradnjom. Mi možemo i zajedno da pošaljemo poruku našim gledaocima dijaspore iz Srbije da posete Libiju, bilo turistički ili poslovno. Naravno, ja zaista, evo, onaj mali deo Libije je ovde prikazan kroz njihovu kulturu i gastronomiju i naravno prirodna bogatstva. Ja pozivam sve koji imaju mogućnosti i sredstava da posete Libiju i da se upoznaju sa njihovim lepotama. Zaista ja ću biti sigurno prvi koji će tamo posjetiti Libiju i uživati u tome. Crna Gora, a pogotovo Budva, je omiljena turistička destinacija za srpske turiste. Gosti iz Srbije su na prvom mestu po broju dolazaka i ostvarenih noćenja u Crnoj Gori. Posetioci su na štandu uživali u pravoj mediteranskoj atmosferi uz karnevalske igre i plesove. Turistička organizacija opštine Budva i ove godine ima priliku da se predstavi na Beogradskom sajmu turizma. Za nas je tržište Srbije i Beograda veoma značajno jer gosti iz Srbije su u prošloj godini ostvarili preko 1.200.000 noćenja. Svakako da su, pored toga što su nam dragi gosti i prve komšije, oni su nama veoma značajni što se tiče turizma. Ono što turistička organizacija opštine Budva svakako organizuje jeste i mnogobrojne manifestacije koje Budvu čine jednom značajnom destinacijom, tako da imamo predstavljanje međunarodnog budvanskog karnevala. Pored budvanskog karnevala tu je i ceremonija otvaranja sezone, Jadranski festival igre i mnogobrojne druge manifestacije. Jedna od nama najznačajnijih, odnosno najdražih nekako manifestacija jeste svakako i manifestacija Budi u Budvi, koja je upravo namijenjena najmlađima i sa kojima nam je veoma drago da provodimo vrijeme i da budu naši gosti naravno u Budvi. Tradicionalno na sajmu su učestvovale najznačajnije turističke agencije, udruženje, organizacije, hoteli, turistički centri, transportne kompanije, međunarodni tur operatori. Svi ovi aspekti zajedno čine ovu veliku manifestaciju na Beogradskom sajmu najvažnijim godišnjim događajem u promociji, razvoju i unapređenju turističke industrije Srbije i regiona i šire.